Nekoliko godina unazad za katoličko i pravoslavno Badnje veče gradsko zelenilo organizuje humanitarni maskembal na klizalištu na Štrandu. Ulaznica je slatkiš, igračka ili garderoba, a onda sve sakupljeno krajem januara odnesu u sigurnu dečiju kuću. U smislu naše saradnje koja je tokom cijele godine veoma izražena i sa ostalim ustanovama, ponavljam da je zbilja naša obaveza i da brinemo znači, o našim najmlađim sugrađanima koji su bez roditeljskog staranja. Danas ćemo također i jelke, 27 ispravnih jelki su naši sugrađani vratili i jedan broj jelki ćemo također posaditi i u dvorištu ovdje oko dečije sigurne kuće. Iako je ova akcija namenjena za pomoć deci u sigurnoj dečijoj kući, njen edukativni karakter bi trebalo da ostavi traga i na onim mališanima koji su prikupljali pomoć. Mi smo zaista zahvalni na toj pomoći koju nam pružaju. To je značajno za decu, naša sigurna dečija kuća pri Centru socijalni rad, ali je isto tako značajno zbog toga što ovom akcijom Gradsko zelenilo faktički naše mališane koji poklanjaju uče solidarnosti, uče da trebaju da misle na ove svoje sugrađane koji su u drugačijoj situaciji, nešto lošoj situaciji nego oni. Trenutno se u Novosadskoj sigurnoj dečijoj kući nalazi 9 dece, među kojima je i jednomesečna beba. Ova brojka varira iz dana u dan, te je svaka vrsta pomoći dobrodošla.